أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sve obraćo i cijene srce, naravno zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala i salavata na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, posljednjeg Allahovog poslanika, Allahovog miljenika, koristim priliku da se na prvom mjestu zahvali predsjedniku Međlisa Muhammedu Efendi Basar, da se zahvali vašem hafizu Mahiru, da se zahvalim džamijskom odboru, se zahvalim što kažu svima vama koji ste danas izdvojili svoje vrijeme i došli do ovdje zajedno. Čujemo nešto o Allahovoj subhanahu ta'ala vjeri, iako vi, nadam se, odnosno ubiđen sam 100%, znate većinu ovoga što ću ja danas vama i reći. Ali eto, to je ono što je nama imamima dužno da prenosimo, a alhamdulillah, što kažu, na džematu je da sluša i da se normalno, nadam se, koga uvišali okoristi. Muhammed Basra, moj davnošnji prijatelj, drug, kolega s fakulteta, družili smo se aktivno 3,5, odnosno skoro 4 godine. Pa eto, posebno mi je to čast. Također, vidim još jednog insana, našeg šejha Semira, koji je tu među nama. On je nama bio šejh u svakom pogledu i ostao šejh, i Semir Imamović, evo ga tu sedim sad u pojoj glavu. Sad ja ne smijem više da pričam, on je moj šejh i kako ja sad da pričam, a on je tu. Nije lako, vjerujte, Allahom je Allahom se kunem, kad sam ga vidio, nije mi bilo sjedno. To mi se još jednom dogodilo samo kad sam morao da pričam pred rahmetnih naših muftijom. Jednu sam hudbu držao u Beogradu tamo, napravili su jedan mešlis, odnosno mesčit, i tu onako lijepo to sređeno, i pozvali me da držim hudbu. Sad ja gledam, muftija znam da on ide gore po Beogradu, aktivan bio tad u politici, i ja vidim, nema ga, nego dobre, hvala Allah. Nije to lako, imate ljude koji su iznad vas i ti treba sad nešto da pričaš, i kako ćeš da pričaš. Ja stavam popa na minber i trebam krenuti sa hudbom, i ja sam krenuo, inna alhamdulillah, on imaju neke stepeni, sve da zgo pravo se spuštio i pravo meši, ono da zgo, rekao Allah, odradi da se sad. Sam makar ovaj uvodni dio, rekao da se malo pustim, pa ću onda ja da stavi dalje. Znači da sam samo uspio taj uvodni dio nekako da napravi, mnogo bi mi lakše bilo. A neto, alhamdulillah, če je tu da ukaže na greške, ko Bog inšallah, ako, kažem, bude bilo grešaka, svi smo grešnici i prihvatamo da nas ljudi usmjere i da nam kažu na greške uvijek, i svaki musliman treba da tako se i osjeća kad mu se ukaže na grešku da prihvati i da ispravi svoju grešku. Hoću da vam prenesem selame od bratskog naroda Sandžaka, odnosno to ne samo da je bratski narod, nego mi treba da shvatimo da smo jedno. Hoću da vam prenesem selame od našeg predsjednika Mešihata, glavnog muftije u Srbiji, Mevlud Efendije Dudića, i od svih muslimana koji tamo žive, vjerujte. I naši ljudi kad god čuju da ima neki kontakt i veza sa Bosnom, kad god neki krenemo, vam uvijek je poselamite braću. Taj naš narod posebno se veže za Bosnu, veže se za braću, što kažu iz Bosne, i uvijek im je drago kad neko dođe iz Bosne. Pa ste vi ste čuli i sigurno imali prilike da ova naša braća odavde kad dođu u Sandžak, onda samo kaže bilo mnogo lijepo dočekati, ne znam ti, bilo im fino. To je baš zbog toga što taj naš narod sandžaški voli vas ovdje i osjeća se kad mu dođete da je to neki poseban gost. Jer kad neko voliš, onda mu se posebno i pripremi doček. A onda kad nekog ne voliš, malo to bude drugačije. I zato kažem, bujnute i dođite da vidite, bujnute da obiđete naš Sandžak, jer mi smo tamo nekako isječeni, tamo smo nekako, to kažu, odvojeni od vas, geografski, tako reći, tim granicama i ne znam ti ovo ono, ali vjerujte, naša srca su ovdje i naša srca su uvijek sa vama. Mi muslimanima, kad to treba da shvatimo, ako ne možemo sad da se povežemo, to kažu,
fizički da budemo zajedno, moramo biti muslimani u pravom smislu, moramo biti jedno tijelo, kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista je ummet, odnosno muslimani, kao jedno tijelo, pa je čak Allahov poslanik pokazao prstima ovako koliko je to čvrsto jedno od drugo. Onda kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista su muslimani kao jedno tijelo. Kad jedan dio ili jedan organ insana zaboli, onda cijelo tijelo, kaže, boluje od nesanice temperature. Znači, mi, ako tamo nas nešto zaboli, vi bi trebali ovdje da se osjećate, a to, što kažu, tu temperaturu i taj pritisak i ovdje vi da osjećate. Kaže, Allah poslanik, muslimani su poput jedne građevine, cigla jedna drugu povezuje i čvrsto je drži. Srto hadisi Allah poslanika koje mi treba da imamo, faktički 24 sati pred nas, da bi živjeli onako kako treba, da bi bili pravi Allahovi robovi ili prava braća i pravi vjernici, moramo to imati novo. Vidim, hvala Allahu, i ovdje danas sa nama, a i sinoć, većina omladina. Što mi posebno uliva, što kažu, i snagu, i energiju, i nadu, da kako Bog ne mišala, ovaj narod će uspjeti, kažemo, ovaj mi zajedno ovdje sa vama, da ćemo mišala uspjeti, da opstanemo i da ćemo uspjeti da se vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala onako ko je Allah zadovoljan i onako ko Allah traži od nas. Omladina ili taj mladalački period, to je posebno izraženo u našoj vjeri da je to jedan od najljepših perioda kroz koji prođe insan. I posebno će insan i biti pitan pred Allahom subhanahu wa ta'ala da li je iskoristio tu svoju mladost i zašto je iskoristio mladost, gdje je potrošio mladost. Nemojte bude, subhanahu wa ta'ala, to tamo govorim, nemoj da bude da imamo na sudnjem danu svoju svesku, svoju knjigu koju ćemo dobiti i onda listaš, nigdje ništa nema, listaš i tek tamo kad bude 50-60 godina života počelo nešto da se piše. A ovamo stotine stranica prazne. Šta je bilo? Kaže, ajde ono dok je bio, kažu, maloletan, to se ne piše. Onda imaš, kad si postao punoljetan, pa onda tu si trebao da napišeš i da napišeš, da napuniš tu svoju svesku, kaže, on bio nemaran tad, nije ga to ništa interesovalo, pa onda sve prazno, nema nigdje ništa, kaže, prazno, dobrim djelima, molim Allah, makar da ne budu ovi loši, pa da ne budu pune te knjige loših djela. I onda tek kad stigao tamo neki u 50-60 godinu, on se malo to trnuo, probudio se i sad ga, eto, šta će biti s ovim vamo, molim Allah da oprosti svima onima koji nisu iskoristili taj svoj period, a to je posebno vrijedan period kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite, mladić koji je bio vezan za džamiju hadisima stoji da će biti posebno, u posebnom hladu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Poseban hlad za koga? Za onoga koji je iskoristio svoju mladost i koji čije srce bilo vezano za Allahovu subhanahu wa ta'ala kuću, odnosno pridržavao se Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Pa kažu, primjer mladića koji se pridržava vjere i onoga koji se ne pridržava vjere, jer je kao primjer, ili starog koji se pridržava vjere, primjer mladići starog koji se pridržava kao primjer svijeće koja su upali danju i svijeće koja su upali noću. Pa da te mladić bi bio svijeće koja su upali noću. Šta to znači? Kod nje imaš hajira, korist. A kaže, vi malo stariji, nemoj da se mere, tako je došlo u primjerima, tako je došlo, znači, u predajama, da su oni poput svijeće koja su upali danju. Ona i dalje je sija, ali nemaš mnogo potrebe za njom. Nemaš mnogo potrebe za njom, potrebno je svoju mladlašku energiju usmjeri. I normalno da je omladina ta koja treba da nosi ideje, da je omladina ta koja treba da nosi teret u svakom pogledu Allahove smantara vjere, a stariji su tu da nam daju smjernice da ne pogriješimo. A stariji su tu da nam daju smjernice, da nas posavjetuju, svoje iskustvo da nam prenesu, i onda kad se to dvoje spoji, omladina koja hoće da radi, koja hoće da ponese teret, i kad se spoji mudro stariji, i njihovi savjeti, onda Allah smatra podari bereket i taj džemar ili ta zajednica i uspije. Ja sam danas htio samo ukratko sa vama da podijelim nekoliko koristi iz jednog kuranskog ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ledine amenu la turhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah. O vjernici, nemojte da dozvolite da vas vaš imetak i vaša djeca skrenu sa pravoga puta. Ome jef'al dhalike fa ulaike hum al-khasirun. A ko to dozvoli da mu se dogodi, ko to bude prihvatio, da se tako dogodi sa njim, neka zna da je gubitnik veliki. Neka zna da je veliki gubitnik.
Pazite ovdje, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje i metak i spominje djecu. Još eto nekom prilikom da je spomenuto i ženu u ovom kuranskom metu, obuhvatio bi ono što veže jednog insana, ono što mu, mu skreće, što kažu pažnju, što ga odvraća u svakom pogledu. Ali u drugim kuranskim metima uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje i ženu. Ali u ovom kuranskom metu nisu spomenute žene. Hoću da kažem, ta velika iskušenja koja su insanu, prilaze mu s ove dvije, odnosno sa tri strane. Uzvišeni Allah je dao psihologiju i dao je znači insanu da se veže za neke dunjalučke dobiti, za neke dunjalučke koriste, za neke dunjalučke lepote. Moraš da se veže, za svakom insanu je to usađeno. Ako to nemaš, onda imaš problem sa sobom, treba da se liječiš. Ako nema muškarac da ga privlače ženom, mora da se liječi. Znači, to je normalno da te privlače. Ako nemaš taj osjećaj da te privlači novac, da te privlači, što kažu ovdje, i opet nisi u redu, pazi, nisi u redu. Da bi rečeš, šta je sad, vidjet ćete kasnije. Ako nemaš nagon da te privlači, odnosno ta što kažu zrast ili šta da te privlači, da imaš dijete normalno sa ženom, onda opet nisi u redu, moraš se liječiti. Međutim, ove stvari je Allah dao, ali da ih mi kontrolišemo. Da ih mi kontrolišemo onako kako treba. Kažu, ako te ne bi privlačila žena ili suprotan pol, sve je bilo, propao bi svijet. Ne bi moglo da se, ne interesuje me, neću, imam ni ženu, ni dijete, neću ništa. Ali Allah je dao da ljudi teže i da vole te stvari, da bi svijet nastao. Da bi voli vjetar, do čega? Allah voli jakog vjernika, voli bogatog vjernika, voli onoga koji će pomoć. Zato se ispominje koja nagrada je za onoga koju udjeljuje. A ne možda zaradiš i neko te ne interesuje imetak. Treba ti interesuje, ali da ga kontrolišeš kad imaš taj imetak, ne da kontroliše on tebe. Pa tu kad isima predajama stoji da su siromašni ashabi. Došli kod Allahovog poslanika Muhammeda stala sred pa rekao šola poslanića. Naša bogata braća nas pretekuše. Naša bogata braća koja su puna i metke imaju metak, oni nas pretekuše. Kaže li ti kako nas pretekuše? Kaže Allahov poslanić, mi klanjamo i oni klanjaju. Mi postijemo i oni postijemo. Mi se borimo na Allahovom putu i oni se bore. Oni udjeljuju na Allahovom putu, a mi nemamo šta da udjeljuju. Znači, pretekoše nas otidoše. Allah poslanik pominje ko udjeli toliko i toliko. Ima u dženetu to i to. Ko udjeli ima i kaže, pretekoše nas Allah poslanik čuži. Kaže Allah poslanik Muhammed sa sve tim siromašnim ashabima. Kaže, vi kad se završi namaz, sedmite pa zikrite. Recite 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber, stići ćete ove bogataše. Pazite, stići ćete ih, oni daju i vjetek i zikr. I kaže, nakon namaza, završen namaz, predao se lam, ovi siromašni i daju prvom svaku subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaže, prilaze bogati, mi ti siromašni, šta radite to? Kaže, ovo je samo za nas, rekao na lopci, dobro, šta radili to? Kaže, rekao na lopci da zikrimo, ako budemo zikli, imamo ko da udjeljujemo na ovom putu. Kaže, vi si se vratiše, posjedaše, subhanallah, svoje bogataše. To će i oni. Kaže, opet je romašnji kod Allaho poslanika. Ovo Allaho poslaniće, kaže, oni čušeš da mi radimo i oni se isto radi. Pa se Allaho poslanić šta odgovara. Nijeće, što kaže, i metak je blagodat koju Allah daje kome on hoće. Pa se to je direktno od Allah subhanahu wa ta'ala. Napaka, to je napaka, znaš šta je napaka? Napaka je da si pogled, imaš i metak, ja sam ovdje spogled, ljudi imaš i metak, alhamdulillah. Napaka je da imaš, hajde dobro dijete. Napaka je da imaš zdravlje. Napaka je da imaš dobru manumu, napaka je sve to napaka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu, napaka je šta kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kad neće čušte kasnije, baš da rušit ćemo ti. E sad kaže, ovo je direktno od Allaha, Allah daje blagodat komaši. Ne znači ako si završio fakultet, da će imat napaka. Da će biti pogled, ima ljudi koji nisu išli nikad u školu kaći, što ne znači da ne treba si ide u školu. Nego treba da se uči, jer odlika znanja nije samo da imaš i metak. To nije došao ja fakultet, nema i metak, on nema pojma, nije tačno. On je intelektualac koji ima nešto što ti ne možeš i metkom nikad imaš život. I ne treba sad da razmišljaš, Allah njemu dao, nije došao ja školu, neću nije u školu. Imamo neke klipove kod nas, izlaze, ne znam da ima to kod vas. Sad se slika omladina sa bogatim, odnosno skupocijenim automobilima i onda tamo prave, a ti me majko te nam ide u školu, neću u školu. I paca, ono kaže, ja sam zaradio obje škole, takav automobil. Onaj drugi išao u školu, došli nema ništa. Da se zna samo napaku, Allah daje, bio ti školovan, ne bio školovan.
da će tim kada uvijek u najprije škola, opet će na lakši način doći i Allah će mu olakšati određenje tvari, jer kod nas, pa čija, kaže, kanal, kad kopaš kanal, onaj ćeš za vodu, hoćeš, ne znam ti za obrat, hoćeš, trebaš skopat rupu. Kaže, ja gledam, bre, onaj pismeni, on to kod nas bre, hvala, onaj pismeni, kaže, ljepše kopa, lakše mu ide nego na nepismeni. No, danas, kada svom slagovoru nije dobro. Znači, u kanalu i nisu isti. Allah je ovoga odlikovao, kopa pomalo, pa se odmori, pa zlade, Allah je riješio što pogine u kanalu. E za to, kaže, onaj pismeni u kanalu, bre, kaže, dok je, on ljepše kopa nego ova što je nepismen. Hoće kaže, Allah pismenost uzdigao je i dao je prednost pismenim na koji, koji su nepismeni. Zato i kaže, ove stvari koje su pomenu u kuranskom ajetu, mi treba da težimo tome, ali da nam ne bude prioritet ta stvar. Nego prioritet nam je Allahova smantala vjera, a ovo su stvari koje treba da nam pomognu da stignemo do cilja, a cilje Allahova smantala zadovoljstvo. Ko pogriješi, pobrka, kod naš kažu pobrka, ne znam kažu ima toko zato pobrka, kom se lončići pobrkaju, pa mu prioritet bude i metak, prioritet žene, prioritet djeca, kaže, onda počne da se miješa. Pa umjesto da mu imete bude šta u ruci, imete mu u srcu i imete mu postane božanstvo, njegov njegovo, ne da ga više nikako. Ne da ga više nikako. Nego hoće sve da što kažu da učini ono što je haram, ono što je zabranjeno, samo da dođe do imete. A vjernik to ne smije da radi. Nemojte da dozvolite omladima, nemojte da dozvolite da se sad neko bavi haram stvarima i da misli da će na haram način doći do napake, doći do bogatstva. Možeš samo da budeš navučen preko te strane i da budeš kažnjen od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, jer ti šta na haram način zarađivo. Ono što je na haram način u hadisima stoji, da je vatra najpreča da ga bude, da bude gorela to što je na haram način, znači odraslo. Čovjek koji je odgojio sebi i svoju djecu i odhranio haramom, kada je prvo što će vatra goreti jeste to što je od harama došlo. I zato ne može ni slučajno da razmišljaš haram. Imaju ljudi koji kaže, neka me samo ovo sad uradim haram i da zaradim pare. Kad zaradim pare, onda će biti mnogo lakše, ja ću posle pokajati. Ako si krenuo u haram, i Allah ti uzme dušu. I taman zaradi, jer makar slučaj, tamo u travniku, kaže, čovjek napravio mnogo lijep hotel. Ne kaže, ne dolazi neško kupiti za haram, nije za haram. U stvari ja ne znam, ali hotel je mnogo dobar, sređeno, sve, svakom pakom. Kaže, ne prođe, malo on preseli. On preseli, kaže, faktički nije to ništa iskoristio toga. Iskoristit će naslednici. A šta vi ste čovjek dođe u situaciji, zaradi sve to na haram, na pravi haram, i onda odmah preseli, ne uspije da se pokaje. Od te se haram, nešto ga niko čeka, aj pokaje se ti, pa onda nakon toga ti će biti dobar vjernik. Kod nas, hađija naš koji je pravio džamiju koju se jedan lazi, kod vas ovdje Hadži Mehinu, kod nas Hadži Mehovu džamiju, on je napravio džamiju i to kažu taman kad smo mi trebali tu krenuti sa tavo, kad je trebalo krenuti, klanio je nešto malo, to su nam i preselio. Nije uspio da vidi da završi taj svoj projekat, iako je uložio sam čovjek milijon eura. Sam čovjek na lovom putu dođe i kaže milijon eura, pa ste to sad Arapima, Kuvajčanima da pomeneš, oni kažu pa kako toliko para, pa šta je, ovaj čovjek je uložio milijon eura, a nakon njega njegova djeca još mnogo ulagala i mi kao džemat ulagali otprilike, sad smo stigli negdje možda i preko 2 miliona da bi sredili taj centar, koliko je to veliko, koliko ima tu da se ulaže svašta. E sad ovaj hađija, zamislite, on je uložio sva svoj metak pakšik koji imao, sve što ima on je uložio. Nije prošlo malo, on je otišao Allahu smantara. Nije prošlo nekoliko mjeseci, to su možda bili čak i dana, nije mjeseci. Sanja ga jedan Arab koji je imao priliku da klanja tu kod nas dok je ovaj hađija bio živ. Ovaj Arab je neki učitelj, neki šejh, gore negdje po Austriji, dolazi i kaže sanjao sam ti ono hađiju svoju. Kako si ga sanjao? Kaže, vallahi sam vidio, beše ispod jedne velike krošnje, sjedi na nekoj stolici, kaže, u pravom smislu hađija. Livada, on kaže, za sve ono moj fotelji, kaže, ispod jedne velike krošnje. Možda vam Allah kaže, inšallah, primio to. I pazite, ta krošnja je ovo dobro djelo koje on uradio, ta livada, ta fotelja ukazuje sigurno na veliki hajir koji je učinjao i što je uložio. Zato kaže, čovjek kad ih zaradi, treba, odnosno kad se trudi da zaradi, da radi, da zaradi samo na halal, ni slučajno da ne ode, u hram. Također, kad je u pitanju, kaže dijete, kako to može dijete da skrene, kad čovjek, kako to dijete može iz stana da otjera, da skrene, da mu to izgubi prioritet, dijete,
umišljaš samo dijete, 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 da mi je samo dijete, Allah dragi, da mi samo dijete, a ne tražiš daj mi dobro dijete, ne samo mi daj dijete, Allah dragi, još dijete, ja ne mogu bez teta, žene posebno ne plaću, ako što malo zakasni noć, ako ne dođe odmah dijete, to se isteriše, to se dobijaju stresovi, to se pokoži, izlaze neki klimovi, to je sve nešto, ne može nikako se obstanje, što dijete, dijete, polako, polako, polako. To dijete bude blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, istine. Ali to dijete, ako se ne odgoji kako treba, to dijete postane i kazna od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa te Allah preko tog djeteta nekad kažnjava. Nekad imaš toliko iskušenje s tim djetetom da dođe da kažeš gospodaru kamo sreće da se nikad i rodilo nije. Kamo sreće da se nikad pojavilo nije. Zbog čega? Baš zbog toga što si možda dao prednost u tom detalju da djetetu nad Allahom subhanahu wa ta'ala. I onda dijete te natjeralo da bude što kažu ono nepokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, a to nisi smio, nisi smio dovoljati. Neki islamski učenjaci spominju priču Ibrahimovu, sad oni to komentarišu islamski učenjaci ulema, kažu Ibrahim na islam kada je dobio dijete, je dobio poznih godinama dijete. I onda jedan dio te svoje ljubavi koje je imao u srcu naklonio je tom djetetu. Jer roditelj ne može da ne voli svoje dijete. Čak ko zna nas, nažalost, veliki broj roditelja ne samo da to voli svoje djete, nego uništi ga koliko govori. Kako uništi? Pa urok. Šta je urok? Možeš ti svoje dijete da uvrtiš, da ga uništiš. Zbog čega? Nisi rekao, maša Allah, blagodat od Allaha, te barek Allah, Allah te sačuvao i da se vraćaš Allahu da čuva dijete, nego ti ono kod nas, ja svako slušao i gledao, kaže koliko govori, pa da u srci bi ga sad tamo da ga stavim nekako u srcu. A nema maša Allah, a nema zikra, a nema da to dijete zaštiti i onda prođe malo, kaže dijete preselilo, dijete više nije normalno, nije više pametno kao što je nekad bilo, pravi probleme, a kažu da poravili su, da su roditelji možda čak sebe. Mi nekad roditelji krivimo tamo nekog drugog, dođe ti neko i ti odmah, a vamo je to, njega je to urok, nije to, a zaboravljaš da baš možda si ti taj koji je uzrokovao urok na svojim djetetom i onda se dogodilo ono što se dogodilo. Onda Ibrahim a.s. kada je dobio svoje dijete Ismaila u tih poznim godinama, šta se dogodilo? Dogodilo se, kaže, da dio te ljubavi osjetio se da je naklonio prema djetetu. I sad uzviše Allah smo onda hoće da ispita Ibrahima. Hoće da ispita Ibrahima, ali znam koliko je Ibrahim spreman da žrtve Ibrahim je jedan od posebnijih poslanika. Kako posebni? On je Halil i Muhammed je Halil. Nije dvojica, samo imaju u titulu. Nema treći poslanik ima u titulu. A ova titula kod nas se ovdje prevodi, evo tu je naš šef, on će nam to i kazati, prevodi se kao prijatelj. Meni je malo, i to ćemo kasnije, dođu kod njega da ga pitam u pitanje, malo mi je to ovo prijatelj kod nas hladno, nije to mnogo blizu. Kod nas je bliže da se kaže miljenik nego prijatelj. Miljenik, znači to je za mene nešto posup, ja kažem za mene lično, ja osjećam kada govorim ovo je moj miljenik, kada kažem ovo je moj prijatelj, to djelo je hladno kada se prevede na našem jeziku. Možda je to sad kod Arapa, posebno, ja kažem naš prevod, kod Arapa kada se kaže ovo hule, to znači najviši stepen i ljubavi, i prijateljstva, i te blizine, i tako dalje. Kod nas to prevode samo kao prijatelj, ja neko prevede na nekim ovako mojim predavanjima, onda mi se javi po neko kaže, ali ovo se ne prevodi kao miljenje, ti prevodiš kao miljenje, ko je prijatelj. Kod nas, u našem jeziku, ovo vi mi kažete, kako osjećate više, ti neko kaže ti si moj miljenje, ili ti kažeš moj prijatelj. Znači, u našem jeziku je to malo drugačije. I za to kažem nekad u tim prevodima. Mi kaže, Ibrahim a.s. dobio je tu titulu od Allaha smatala da bude Halilullah. I Muhammed a.s. je Halilullah, nije isto. E pa sad Ibrahim toliko titulu kod Allaha zavoleo svoje djete i Allah ga iskušava. To što smo u Lemu kad kaže, sva ova druga iskušenja koja se pominu padaju u vodu kad se pomene Ibrahimovo iskušenje sa sinom Ismailom. Nije tom poslaniku od drugih poslanika naređeno za kolje svoje djete. Hajde da je naređeno da, ne znam, ti bori se sa djetetom kad ima djete nevjetnik ili neće djete da krene pa im puti ili ima borba, ali direktno djete koje, to kažu, nemoćno da se brani, djete koje ti ništa nije nažal učinelo, djete koje vjeruje, djete koje te slijedi, djete i još, to kažu nema za Ismaila, kaže, taman kad je bio najdraži svom ocu, kad je djete najdraže, kad ti ne griješi, kad se ne suprotavlja, nego trški je razna sa ovdje tobom i sve što mu kažeš, ono trčiko, ono mačeš, to kažu oko tebe. I onda kad Ibrahim taj trenutak doživio da to djete bude toliko blizu njega, Allah spontano naređuje da zakolje to djete. Ibrahim je dobro rekao, neću to uraditi. Ne, možda ovo nije normalno, ja to ne prihvatam, ne smijem, to je, ovo je samo san i tako dalje. Nego sprema svoje djete i hoće da zakolje svoje djete po naredbi Allahovu subhanahu wa ta'ala. I kaže uzvišeni Allah spontano i kad ga je pripremio i okrenuo ga, čak kažu u tom šestom fesiri, da je
Ibrahim a.s. okrenuo svoje dijete da mu lice bude prema zemlji. Kaže, zbog čega? Kaže, da ne gleda u lice svog djeteta, jer da ga je gledao u lice, možda bi se sažalio. I ti kad gledaš dijete, kako ćeš zakljati dijete, gledaš ga, subhanallah. Nego kaže, da ga ne gleda, da ga ne sažali ni malo. Nego podvukao nož i krenuo da ga zakolje. I kaže, kad je sve bilo spremno da Ibrahim to uradi, kad je čak i udarao nožom, kaže, po grkljenu svog djeta, mislim, uzvišnjala, nije dao to prođe. Nade i namo, ej, ja Ibrahim, tad ga pozvatko, oj Ibrahime, nismo, ti si ispunio ono što se traži od tebe, a mi smo tvoga sina Ismaila, tavo Fedejna, u Bidi Finaldi, i mi smo poslali ogromnog ovca, ovna, ili znači, žrtvu koju ćeš zakoljaš umjesto tvoga sina, i Allah subhanahu wa ta'ala takav način, znači, pokazao, i to kažu Ibrahimu ali islam, i Ibrahim pokazao kolika je ta dosljednost. Nije se dogodilo da pomiješa prioritete, nego je prioritet Allah subhanahu wa ta'ala. I kad nam Allah bude na prvom mjestu, ja stalno kažem, kad nam Allah bude preći od svega, da nam preći bude. Ne sad znači, sve nam nešto, nama je danas nažalost postalo, sve nam je nešto preće nego Allah. Sve nam je nešto preće nego vjera, sve nam je nešto preće nego Islam, sve nam je nešto preće nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sve nam je nešto preće, a ne bi smelo to da se dogodi nego mora Islam da bude mu preći, odnosno najpreći Allah subhanahu wa ta'ala, Allahov poslanik, naša divna vjera i tako dalje, pa onda ako lako zoleli pri ove druge stvari koje dolaze, onda i nije problem kad čovjek voli Allah, volim da imam i metka, više volim da sam bogat nego sam siromašan, više volim da imam alhamdulillah i djece i žene i svega toga, alhamdulillah, bolje da imam nego da nema, znači sve to posle postaje normalno. Ja ću više i metak i djeca od čega? Od zikra. Šta je zikra ovdje u ovom kuranskom ajetu? Kao što nam učenjaci, zikra obuhvata mnogo stvari u ovom kuranskom ajetu. Ne pada samo zikr da čovjek uzme i da zikri subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar i tako dalje. Jer to čovjek može da ne klanja zikri i kaže dobro, ja sam super, gor sam. Ima ljudi koji tako smatruju. Dovoljno je samo ja da zikri, ne moram da klanjam, ja sam prozikrio, završen. Nije to dobro. Jer u ovom kuranskom ajetu zikr je, kažu, na prvom mjestu ovaj zikr koji je u osnovi, onda namaz je zikr. Uzvišnji Allah smatra kaže Musa, ali i sada, o Musa, klanjaj etni salate li zikri. Uspostavi namaz, klanjaj da bi me se sećao. Znači zikr, to je zikr da se sećaš Allah, smatra tada. A kako se sećaš Allah, najbolji zikr koji je, kaže Allah smatra, za namaz. A namaz je najbolji vid sećanja Allah smatra. Kronska, namaz imaš sve. Obuhvatio si zikr učenje Kur'ana zikr. Obuhvatio si sve vrste zikrova, dove, sve što ima zikriš. Znači, upotpunjeno sve namaz je najbolji zikr koga možeš učiniti. To možeš zaboraviti. Bolje je da klanjaš i da obavljaš 5 dnevne namaza, nego da udjeruješ milijone eura. Bolje je da klanjaš 5 dnevne namaza, nego da zikriš milijone zikrova, a ne klanjaš. Jer namaz kod nas muslimana, to ono grubo i kaže, što je kod kršćana tamo gdje idu da se krste, gdje idu tamo po crkvama i tako dalje, kod nas muslimana je namaz ljudi. To znači osnovna stvar, kaže, ne možda budeš kršćan, neko se nisi prekrstio, ako ti nisi u crkvi kršćan. Kod muslimana, pa kako da, kako ćeš budeš musliman, a ne obavljaš namaz, a to je jedno od veliki dijela koje obavlja nakon šehadeta, nema preča stvar nego da čovjek obavlja namaz. Hađ je zikr. Zekijat je zikr, kako si kao, pa bismillah, rahman, rahimu, sada znam zekijat, ne mogu da znam reći oči ko bismillah. Opet zikriš da je zekijat. Onda, učenje Kur'ana, zikr. Odgoj svoje djece je zikr. Kako opet i radi Allah, smatra odgajaš i usmjeravaš i opet boriš se da oni budu na pravome putu. Post je zikr. Moraš da čuvaš svoj jezik, moraš da zikriš, moraš sećaš se na Allah, kroz post se čovjek mnogo seća na Allah, smatra, i inša Allah ne može da što kažu, izbjegava, nije da ne može, ali manje je griješ, izbjegava ga je. Dalje kažu zvišnja Allah smatra govorje, a oni koji dozvode da ih odvede bogatstvo ili odvedu djeca sa pravoga puta, te udari ke humul hvasivu, oni su pravi gubitnici. Kažu, šta su ti gubitnici koji su ovdje spominjali? Gubitnici za to što će izgubit stepene, teređe na onome svijetu. Nagrade koje je Allah obećao, ti veliki nagrada, izgubit će gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. A zamislite, kažu jedno najlepše, najveličanstvenije tijelo koje čovjek dobije na onome svijetu, jeste da vidi svog gospodara. To je ono za čim čovjek treba mnogo više da žudi nego za hurijama. Muškarci većinom žude za hurijama i kad se pomene hurije, oni plaću. Kad se pomene gledanje u Allaha lice, ljudi malo plaću. Trebalo bi suprotno da
kad se pomene gledano lovo kontra lice, tu treba da shvatiš što je najveći stepen koji će dobiti na onome svijetu. I tu insan treba da lije suzi, da žudi za ti. Onda, nakon toga, normalno, imaju u vijest, pominju da su i on je taj stepen koji čovjek dobi u dženetu. Onda sjedenje sa Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem. Bi rečeno jednom, kaže, opiši nam ljepote dženecke. Kaže, nema drugo ili šta ćeš od ljepota dženecki, dovoljno samo da spomenete je Muhammed tu, sallallahu alejhi ve sellem. Da nam priča šta se sve dešavalo, kako je Muhammed alejhiselam vodio svoju borbu, kako je trpeo, kako je podnosio, kako se borio da mi danas budemo ovdje, ovdje na prostorima vjernici. Samo to i sam shvati. Da kaže, gospodaru, pa taj Muhammed, pa ti ashabi, pa te prve naše generacije, divne generacije, koliko su trud uložili, pa zar mi da ne budemo ljudi koji ćemo ponijeti onako njih, nego da pustimo da ode sve nisprve. Da pustimo da ode njihov trud iz rijek. To ne to normalan insan nikad neće reći, nego će reći, hvala Allahu, došlo je vrijeme da ja nosim. I treba da ti je drago što si danas ti taj koji nosi emane. I da shvatiš, ja nosim emane prvo za sebe, nosim emane za svoju porodicu, nosim emane za džemat, nosim emane za svoj grad, nosim emane za sve na svijetu. Danas naša omladina, alhamdulillah, odrađuje velike stvari preko interneta. Velike stvari preko interneta. Ali ima i oni koji griješe čušte kasnije. Šta su te velike stvari preko interneta? Samo možete da nađete kod Gošnja da prvi post ili prvi tamo na njegov nek objava bude nešto ludo, nenormalno. Odmah malo nakon toga on postavio ders, ono pije neki tamo prodavar ders i ne pitaj. Nakon toga on postavio Janu, Manu, pjevačicu, ne pitaj. Nakon toga postavio dole kuranski ajet, direktno u srce pogađa. Nakon toga opet pesma, nešto, opet hadis. Pazi, to je pomiješano, ali kažem, to samo može Božo da radi. Ja sam pratio, oni kršćani imaju svoje stranice i to specijalno stranice, primjer radi koje samo pozivaju kršćanstvo. Tu ne možda nađe da je to izmiješano. Niti možeš kod običnog kršćanina ili kod običnog tamo nemuslimana, tako reći, da nađeš da mu je tako izmiješano na njegov zid tamo Facebook primjeradi. Nego on se zna, on ko, ne mogu to vjerujem, ja neću ništa vjeriti pričati, vjerujem ne interesuje. Ja imam malo svoje muzike, ne znam, slike, golotinje, nuzu, bile, tako da je. A kod nas, samo kažem, kod nas je izmiješano, svega ima. Ima još imana i taj njegov iman se bori da prevlada, a ponekad mu dođe šetan pa mu potrpava iman, pa mu stavi te slike koje ne vjeruju, pa mu stavi, pa se on opet malo vrati, pa opet hoće iman i tako da. Kažem, podređuju se velike stvari. Ima ljudi koji mnogo se javlja zbog toga da je prešao islam. Kako? Kaže, moj smo jednog prijatelja, on nije, kaže nešto posebno musliman, ali sam preko njega dobio neki post, dobio sam neki, neko predavanje, došlo mi slučaje na mom zidu i kada ja sam poslušao, i hoću da se vratim Allahu subhanahu wa ta'ala. Hoću da se vratim Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato kažem, treba i to da se iskoristi. A pozitivno se iskoristi, ne, ne negativno, nego pozitivno. Pazite na naše prve generacije, da bismo mogu odlučili ove naše prve generacije, kako su shvatile Allahovu vjeru, a kako su shvatili dunjalu. Kaže, selefi, na prvom mjestu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da slučio se Muhammed alejhi islam, Aisha radijallahu anha opisuje, kaže, Allahov poslanik dok je bio u kući, pazite se tvoj hadis, kako to, kako je Allahov poslanik shvatio vjeru, kako je Allahov poslanik shvatio ozbiljnost namaza, kako je shvatio, kaže, dok je bio u kući, Allahov poslanik, kaže Aisha, njegova žena, radijallahu anha, dok je bio u kući, on bi bio u kućnim poslovima. Nekad bi znao da se zabavlja, što kažu sa njom, nekad bi znao da se igra, nekad bi znao da radi kućne poslove. A kad bi čuo je znam, pa se to subhanla, kad bi čuo je znam, izašao bi iz kuće ko da nas ne poznaje. Što to znači? Izašao bi iz kuće ko da nas ne poznaje. Znači što čuje Allahu Ekber, on gasi telefon, odlaže ga, ode on. A mi ne, mi čekamo, pa aj sad ćemo da završi, znam, završi, ja staniš ovo, da završi, nisam još, znam, prvi, ne znam, sunet ode, e, sad će i kamer, završi ovo, završi mi kamer, ode na mas, ti ne prekidaš, nego još da završim ovo. I to zašto? Ni zašto. Ništa nemaš od toga da završiš, ništa nisi dobio. Hajde makar kad te ti boriš, pa za posao da radim pare. Hajde da kažu tamo da pomognem djeci, da nešto, pa da kažeš, odvojilo ga djeci i novac, a šta te odvojilo, igrice, internet, gledanje, listanje, ništa toga. Ništa nema da si zaradio, kažeš zaradio, to si bolešćinu zaradio. Šta je bolešćina? Mozak naš koji najviše je bolio. Koji najviše je bolio. Pazite, čitao sam dole kod nas, srpske novine iz Beograda, pa neki psiholog tamo se javlja i kaže, izgubili smo cijelu generaciju zbog telefona, internet. Mi danas imamo nesposobne ljude koji noću tipkaju, igraju igrice, pazite, ja ne mogu da vjerujem, nisam još od toga stepena stigao da ima ljudi koji imaju žene, imaju djecu i po cijelu noć igra igrice. Ja to ne mogu da bivam, ja to, znači ja to
ne znam, možda nisam, nije mi to iskušenje, možda i to u tome, hajde da kažem pa da uzme da gleda možda neki film, nešto da upočeo film, ali ne znam kako bi mogo to dobro da. I žale mi se žene, ženi kaže, ja spavam sam u sobi, on spava sam tamo, što radi, po cijel noći ga igrati, filo neće da spava opet. Znači, njemu ne treba žena, njemu samo daš jednu tamo onu zvonima tamo na som i to, i njemu je to dovoljno. Njegov život je to. Njegov život je to. Kaže, izgubili smo generacije, kako su gledate, tipkaju noću, danju ne mogu dodu na fakultet, kad treba dođe kasne ili odu, spavaju se tamo da spavaju, i kad treba dođe na posao, tako ne možem da radi, on spava do 12, do 1, posle 1, ustane dok se on protegne, hoće da je Boga, ja da zaradim ko povoda kad ja budem imao, tako ne zadrži ništa. Tako može samo da bude lopo, da bude narkoman, da proda, tako može samo nešto na haram da ga zaradi. Jer kad se zarađuje i kako se zarađuje, prilopnik, bereket mo umetu dati, šta, u jutarnjim trenucima. A mi te jutarnje trenutke prespavamo, kad treba da jurimo bereket, da održujemo, bereket je prošao, ti kad ustaneš u 12, u 1, u 2, tako dalje, bereket je otišao, onda samo gledaš šta ćeš da pojedeš, da popiješ, dođe opet mrak, te švivici, to je to bereket, nemaš ništa od toga. Kažu, selefe je prve generacije, spominje se za njih. Neko od njih bio bi nabijac i pravio bi, kaže, zlato i srebro. I tu imaju obliku ovih zlato i srebro, uzmene po lugima, čekići, tamo ima nešto da je to pijike pravi. I kaže, jedan od njih bi bio u toj situaciji, takav bio čovjek. Kaže, podigao bi onaj čekić, njegov mali guzar i ono treba tamo da napravi, da oblikuje. Kad bi zvučio zvan, bacio bi čekić iza leđa. Bacio bi onaj čekić iza leđa, nije kada ga spusti naprijed, nego baci iza leđa i ode da obavi namaz. I danas malo, onda ne mogu da klanjam, radim. Pa i da su ljudi radili, ljudi misle da oni nisu ništa radili. Oni su radili i radili i radili i bili mnogo i bogatiji od nas. Zarađivali, a se znalo prioritet da je obavi namaz. A napadu, Allah, da je, i ja se ne bojim, ja ću da radim nakon namaza, da se trudim, da učinim ono što je do mene, ne možeš da izgubiš kad obaviš namaz. Kako ne možeš da izgubiš? Evo uzmi sad, odeš na posao. Ja treba da shvati i šefovi što imaju fabrike, firme, što drže radnike, tako reći. Ti odeš na posao, radiš izutro od 7, pol 8, pa ti se umoriš do podne, pa ti si gotov. Tebi se tako prispavalo, ti ne možeš da nođeš bokamo, sve što je pametno da kaže, idite ljudi, umijte se malo, svežite se, uzmi tabde, sklanjajte malo, i onda se ti vratiš, da staviš ko da si nov, da kada da radiš ponov. Ko da si nov, osvežiš se. On je ovdje nego ti je da, ne možda si vrnula ti jednom šlijevom komu radit, ne možda vrnula. I držite na koliko stanovca, još 5 sati posle toga ti si gotovo, možeš da uradim. Ti što imaš i grešak i da pogriješiš u poslu i da napraviš ovo i da napraviš, a da ti on dozvolio da si malo osvežiš, vidio bi kako tu posle rezultati idu naprijed. Isto za učenje, to smo na svim, što kažu, kožama osetili. Umoriš se, uzmeš primjer da podijeli knjige, učiš, taman ti se ono do snadi učiš, ne možeš držiš. Pošto je glava da pada, spavaš se, ti ostaviš knjigu, uzmeš šabe, sodeš neki knjige vaše, ponovo nastaviš dalje da učiš, razbije se sana, staviš dalje da učiš. Onako bi obalio, zaspo bi ne mogo da učiš, završen. Znači namaz nikome ne oduzima, namaz ti samo daje da budeš još aktivniji nakon namaza, nakon abdesta i da još više uradiš i da još više doprineseš onako kako treba. Zato kaže, insan ne treba da govori, ja ne mogu, ja radim, ja ne mogu da klanjam. Ti radi, niko ti ne radi, moraš da radiš, ali imaš prioritet jer kad zvuči je znam da se klanja, da se obavi namaz, a posuo ću ja stići. Stvar koju sam htio da reću na kraju, nadam se da je dovoljno, da ne dužimo mnogo, hoće insan da živi ponosno. Jer hoće insan da bude ponosan u svakom pogledu, a musliman mora da je ponosan. Musliman dovoljno je samo što si musliman da bude ponosan, da ništa drugo. Da ništa drugo, samo kažu musliman se, ja moram da sam ponosan, ne možemo ništa. Ako hoće insan da živi ponosno, kaže dvije stvari ne smije nikada zaboraviti. Prva stvar jeste, to smo spomenuli na početku, da je nafaka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ar-rizku ala Allah. U ofisema i rizku kum, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Na nebesima je vaša nafaka, nije vam u poslu, nije vam u džepu kod nekoga, nije vam znači u ruci kod nekoga, nafaka je na nebesima. Imate ljude koji godinama rade po Nemačku, imate ljude koji rade, mislim, on nema ništa. Ona nikad nije izašla iz Bosne i Sanđaka, oni bogatili ili po Nemačku tamo. Kako bogati? Pa nije mu tamo nafaka, on je pobrko, on mislio da tamo nafaka, nafaka mu je na neko drugo mjesto, a na prvom mjestu kod Allaha na nebesima mu je nafaka. On je određuje i on je propisuje. Šta to znači? Da se ne ponižavaš ljudima zbog nafaka. Nego ja imam svoju nafaku, ko ti rade klanjaš ti prpatalije, ne mogu da klanjam, da mi gazda. Pa ima drugi gazda, pa ima drugi niki posao, pa ima nešto.
Fabian Morod čeka Boga da kod njega ni nafak u džepu, jer je u njegovom džepu moja nafaka. Nije sigurno. Nije sigurno nafaka ti je kod Allaha na nebesima, shvati to. Druga stvar, ako ćeš da živiš ponosno, moraš shvatiti da život i smrt Allahovo su djela. Ne može niko da te uplaši na svijetu ubiti, ne možeš ubiti kom je Allah ne odredi da pogine. Ne možeš ti uraditi ništa kom je Allah subhanahu wa ta'ala ne odredi smrt. Iako to nismo svjesni, da nam je smrt određena prije nego smo se rodili, da nam je određeno koliko ćemo da živimo, koliko ćemo da boravimo, koliko ćemo i gdje ćemo da poginemo, i gdje ćemo da budemo ukopani, gdje ćemo da preselimo, nije bitno. Ako to nismo shvatili, onda nismo islamovali. Onda nismo shvatili islam. Mora čovjek shvatiti odmah što kreneš, ovo je Allah odredio prije moje smrti, što bi se ja nešto bojao što mi je već određeno prije. Hajde da se čuvamo. Ma treba da se čuo. Viš ti, gdje god da si na svijetu, znate za Halida bin Velida. To je bio jedan od posebnih boraca, dobio je titulu od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kakvu titulu? Sejfullah bin Mesrur. I suka na Allahova sabre. Kaže, nema borbe nakon što je bio islam, da je učestvovao. Kad je preselio, nema, kaže, na njegovom tijelu jedan pedet, a da nema rane. Ili od koplja, ili od sablja, toliko ratova u prvim redovima. Kako je on preselio? Samo to nam je dovoljno. Kako je on napustio vas je? Jel poginuo na bojnom polju? Kaže, nije. Jel ga neko ubio? Nije. Jel ga neko otrovao? Nije. Kako je preselio? Ležeći na svojoj posteli. I on sam, kaže, ima izjava od njega, da je rekao, žao mi je što na ovakav način završavam ovaj svijet. Pazite, njemu žao što nije šehid. Kaže, ovolike rane na mom tijelu, ja nisam šehid, odnosno nisam preselio na bojnom polju, a inša, molim Allah, da mu podari, nego šehidima on nagrade i nagrade njegove posebne. Ali kaže, što nisam uspio da budem šehid, nego umirem ovako, eto sad, ovaj dodatak koji još pominje, kao neka stara devojka, kao neki stari mom. Koliko rana, kaže, nema peja da je njegovom tijelu, da nije bila rana, da nije bio ubod, da nije bilo nešto, ali ne može, smrt ulazi, onda kad Allah odredi da se dogodi. Zato kažemo, ove dvije stvari shvatite čvrsto i prihvatite ove, što kažu, osnovi našeg vjerovanja, da je napak od Allaha smantara, život i smrt samo su Allahovo smantara tijelo, ne može drugi niko tu da se upriče, može Allah da pošalje da neko ti uzme život, da neko ubije dobro, to je samo Allahova smantara odredba i ništa drugo. Molim Allah, gospodara svjetova, da nam uprosti grije, molim ga subhana ta'ala da nas stavi u dženetu, molim Allah subhana ta'ala da vas obilato nagradi što ste danas došli ovdje, da se podružimo, da se upoznamo, da se vidimo. Molim Allah gospodara svih svjetova da ovo ne bude posljednje, nego ko Bog išala da se još mnogo puta srećemo i viđamo i da se družimo, pa ja se pozivam da se Bog išala kad budeš mali priku, da obiđete i naš Sanđak. Allah vam to sve kod vam. Salam alaikum. Aleksa. Zahvaljujemo se našem Safiru, našem Efendi.